Poslanica Rimljanima, 7. glava. Oslobođenje od služenja zakonu. Ili ne znate, braćo, govorim onima koji poznaju zakon, da zakon ima vlast nad čovjekom dok je živ. Udata žena, naime, vezana je zakonom za muža dok je on živ. Ako pak muž umre, razrešena je od zakona kojim je vezana za muža. Stoga će se zvati preljubočincima, ako se muževljeva života pođe za drugog čovjeka. Ako pak umre, muž njen slobodna je od zakona i nije preljubočinica ako pođe za drugog čovjeka. Tako ste i vi, braćo moja, posredstvom Hristova tela umrtvljeni za zakon, da pripadate drugome, vaskrslome iz mrtvih, da donesemo plod Bogu. Jer kad smo bili u telu, u našim udovima je dejstvovala grešna strast koja je zakon pobuđivao, tako da smo donosili plodove smrti. A sad smo oslobođeni od zakona, pošto smo umrli onome koji nas je počinjavao, tako da sad služimo u novom duhu, a ne u starom slovu. Što ćemo dakle reći? Da li je zakon greh? Daleko od toga. Ali ja sam greh poznao samo posredstvom zakona, jer ne bih znao za prohtev da zakon nije kazao, ne poželi. Greh je u zapovesti našao povod i u meni izazvao svaki prohtev, jer greh je bez zakona mrtav. I ja sam nekad živeo bez zakona, a kad je došla zapovest, greh je oživeo. Ja pak umreh i nađe se da me je zapovest, koja je imala da me vodi u život, dovela do smrti. Greh me je, naime, dobivši povod u zapovesti, zaveo i baš njome ubio. Zakon je sam po sebi svet i zapovest je sveta i pravedna i dobra. Znači li to da je dobro meni postalo smrt? Daleko od toga. Nego greh, da bi se pokazao kao greh posredstvom dobroga, izdejstvovano mi je smrt, da bi greh posredstvom zapovesti postao preko svake mere grešan. Znamo naime da je zakon duhovan i ja sam telesan i kao takav prodan pod greh. Tako ne znam šta činim, jer ne činim što želim, nego što mrzim, to činim. Ako pak činim što ne želim, slažem se sa zakonom i priznajem da je dobar. Jer to sad ne činim više ja, nego greh koji obitava u meni. Znam naime da u meni, to jest u mom telu, dobro ne obitava, jer hteti, toga ima u meni, ali činiti dobro, toga nema. Jer ne činim dobro koje želim, nego zlo koje ne želim, to činim. A kad činim ono što ne želim, to već ne činim više ja, nego greh u meni koji obitava. Želeći dakle da činim dobro, nalazim da za mene važi zakon, da je zlo u meni. Tako se po unutrašnjem čovjeku radujem Božjem zakonu, ali vidim jedan drugi zakon u svojim udovima, koji vojuje protiv zakona moga uma i zarobljava me zakonom greha koji je u mojim udovima. Bedan sam ja, čovjek, ko će me izbaviti od smrtnog tela? Bogu hvala kroz Isusa Hrista, Gospoda našega. Tako dakle, ja sam umom služim Božijem zakonu, a telom zakonu greha.